Forumu pod nazivom Privreda kao strateški nacionalni interes, uloga i značaj lokalne zajednice u organizaciji Partije demokratskog progresa prisustvovao je počasni predsjednik PDP-a Mladen Ivanić, koji je istakao da je primjer ove lokalne zajednice od strateške važnosti sa ciljem ne samo ekonomskog rasta i razvoja, nego i osiguranja ostanka ljudi na ovim prostorima. Predsjednica Programskog savjeta za ekonomiju PDP-a Jelena Trivić istakla je da je Kotor Varoš jedna od najuspješnijih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj, uzevši u obzir ekonomske parametre kao što su stopa zaposlenosti te privredne aktivnosti. To je jedan dobar primjer kako lokalna zajednica može da bude primjer drugim lokalnim zajednicama. Mi smo ovdje da razgovaramo prije svega s privrednicima, da čujemo njihova dobra iskustva, ali da čujemo i ono što im smeta, s čim se bore. Trivićeva je istakla da se privreda na neki način bori sa državom u smislu plaćanja svih obaveza prema državi, odnosno, kako ona ističe, na snazi je borba između privrede i politike. U stvari politika treba da bude u funkciji privrede i tu prije svega mislim da su poreska opterećenja generalno gledano u Republici Srpskoj previsoka, da opterećuju privredu i da se sa jednom mudrom politikom smanjivanja poreskih opterećenja prije svega na plate radnika može napraviti privredni bum u Republici Srpskoj i tu smo da podijelimo ta iskustva sa ljudima iz privrede koji najbolje znaju kako stvari funkcionišu na terenu. Obraćajući se lokalnim privrednicima, načelnik opštine Kotor Varoš Zdenko Sakan rekao je da ova lokalna zajednica ima formiranu privredu koja je uspostavljanjem privrednog savjeta još više unaprijeđena. Na privrednom forumu govorili su i stručnjaci u oblasti poreske politike, magistar Predrag Duduković i bankarstva Mirena Stojanović.